Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U pretresu stana VG starosti 26 godina, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima su pronašli i oduzeli oko kilogram suve biljne materije sumnjive na marihuanu. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičeni će uz krivičnu prijavu za neovlašćenu proizvodnju i promet opojnih droga biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da o održavanju referenduma i izbora u Srbiji odlučuju Srbija i srpske vlasti, a ne Evropska unija ili Rusija, kao i da će Srbija od Ruske federacije nabaviti deo naoružanja koje neće biti ofanzivnog karaktera, već će služiti za zaštitu zemlje. Srbija je na izborima izabrala politiku evropskog puta, ne uvođenja sankcija Rusiji i najboljih odnosa sa Ruskom federacijom, rekao je Vučić novinarima u Moskvi. Vučić je, odgovarajući na pitanja novinara u vezi sa potencijalnom saradnjom Srbije sa Ruskom federacijom u vezi sa nabavkom novog naoružanja, rekao da naša zemlja deo naoružanja mora da nabavi, ali da će nastojati da se jedan deo proizvodi u Srbiji u saradnji s Rusijom. Zaposleni u prosveti, njih oko 108.000, dobit će u drugoj polovini novembra jednokratnu pomoć, a visina pomoći biće predmet razgovora premijera Aleksandra Vučića i čelnika sindikata u ponedeljak 2. novembra, saopštili su danas predstavnici prosvetnih sindikata. Pomoć bi trebalo da bude isplaćena između 20. i 30. novembra, a sindikati traže iznos do jedne plate, rečeno je na konferenciji čelnika 4 reprezentativna sindikata obrazovanja i navedeno je da je to dogovoreno juče i danas tokom razgovora sa predstavnicima vlade Srbije. Prelazimo na lokalne teme. Sutra zbog planiranih radova na mreži isključenje će biti u Novoj Pazovi od 8 do 14 časova, ulice Marka Oreškovića od broja 31 do 38 do kraja, Gavrila Principa od broja 42 i 45 do kraja, Hilendarska, Pionirska, Sime Šolaje, Majora Gavrilovića, Karađorđeva, Mladena Stojanovića od Hilandarske do kraja, iz trafo stanice Pionirska, Pionirska 2, Karađorđeva, Karađorđeva 2, Koče Popovića i Hilendarske. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Kako bi se smanjio neugodan miris i raznošenje smeća po ulicama, javno komunalno preduzeće Čistoća postavilo je dva polupodzemna kontejnera i u Novoj ulici u Staroj Pazovi. U ovim kontejnerima otpad se sam sabija uticajem gravitacije, tako da je moguće odlagati velike količine otpada, mnogo veće nego što je to slučaj sa konvencionalnim kontejnerima istih zapremina. Ovakvi kontejneri već su postavljeni u Novoj Pazovi preko puta Doma zdravlja i znatno se smanjilo raznošenje smeća, a plan je da se polupodzemni kontejneri postave i u naselju Banovci Dunav i na još jednoj lokaciji u Staroj Pazovi. Vesti sporta. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo turnira u Bazelu pošto mu je Ukrajinac Aleksandar Dolgopolov predao meč u drugom setu pri vođstvu Lajovića od 6-4 2-0. Lajović u osmini finala čeka pobednika meča između Švajcarca Stanislava Vavrinke i Hrvata Ive Karlovića. Turnir u Bazelu igra se za ukupan nagradni fond od 2 miliona evra. Vreme će sutra biti umereno oblačno, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.